Zamenik gradonačelnika Novog Sada Milan Đurić zajedno sa članom Gradskog veća za sport i omladinu Ognjen Cvetićanin primili su članove reprezentacije Srbije koji učestvuju na Evropskom prvenstvu u biciklizmu od 12. do 15. avgusta na Petrovaradinskoj tvrđavi. Grad Novi Sad je biciklistički grad, a prvi osnovani biciklistički klub datira iz 1886. godine. Kultura biciklizma je zasnovana na 120 km biciklističke staze i Novi Sad je ponosan domaćin predstojeće trke, rekao je zamjenik gradonačelnika Milan Đurić. Nama je uvek velika čast kada kao grad Novi Sad možemo da budemo domaćini značajnom sportskom takmičenju, značajnoj sportskoj manifestaciji, a evropsko prvenstvo u planinskom biciklizmu je svakako takmičenje koje je značajno jer se po prvi put organizuje u ovom delu Evrope. I specifično će biti također što se organizuje na Petrovaradinskoj tvrđavi. Nije planina, nije neka šuma, istorijski spomenik koji će dati dodatnu draž takmičenju da bude spektakularno i da bude jedinstveno. U ime Biciklističkog saveza Srbije, potpredsednik Dušan Gojić prisutne je pozdravio i zahvalio se na dobrodošlici gradu Novom Sadu koji je izašao u susret i pomogao da se održi evropsko prvenstvo u biciklizmu. Jedan duži period gdje smo mi imali više probnih trka koji smo radili na tvrđavi zajedno sa Nemanja Vajs i Biciklistički savez Srbije. Probali smo sve to i mislim da je ovo sada konačno kruna svega onoga što se radilo godinama i došlo je do realizacije evropskog prvenstva u biciklizmu. Nemanja Vajs, direktor trke, poželao je gostoprimstvo svim gostima, a reprezentaciji Srbije uspješnu trku i mnogo dobrih rezultata. Ovo je veliki dan za srpski biciklizam, ovo je veliki dan za evropski biciklizam jer pravimo jednu trku koja nikada do sada nije organizovana u ovakvom formatu. Imamo sve dobre komentare i ono što nama ostaje jeste da u naredna 4 dana to i pokažemo i da svi stranci koji su došli iz 35 evropskih država vide kakav je Novi Sad, budu zadovoljni sa našom organizacijom. Ja se nadam da ćemo biti dobri domaćini, a na nama je da pokažemo šta sve Novi Sad ima da pruži i da se oni kasnije vrate u Novi Sad. Na evropskom prvenstvu u planinskom biciklizmu učestvovaće 36 takmičara iz Srbije. Organizatori očekuju oko 500 učesnika iz 44 evropske zemlje, a među njima je i učesnike olimpijskih igara u Tokiju. Ulaz na trku je besplatan.